zaista ima mnogo kvalitetnih pevačica, međutim ima i onih koje nisu pevačice, koje znamo čime se bave, a koje degradiraju vašu profesiju. Koliko ti to smeta kada znaš da se neke pevačice, odnosno neke žene koje se bave drugim zanatom, ne. predstavljaju kao pevačice? Pa, nemo, mislim, ne može više toliko da mi smeta jer ljudi za svakoga znaju ko je šta. Um, može samo da mi smeta koji danas ljudi u 21. reku nisu shvatili da pevačice nisu kurve. To moraju da shvate danas i to je to. Jednostavno, bilo je predraso da uvek i uvek će ih biti u, u, u ovom poslu, možda i u svakom poslu, ali um, držim se toga samo da pevam, snimam dobre hitove, da nastupam i takve ostale priče me ne zanima. Jednostavno, pokazala sam ko sam i šta sam. I više nikakvi loši primjeri tako ne mogu mene da, da dopisuju.